Poštovani gledalci, pratite najnovije izdanje informativne emisije Danas za sredu 11. oktobar. Moje ime je Ana Kekirić, na početku sledi pregled vesti dana. Vučić na svečanoj akademiji povodom 45 godina rada Instituta Dedinje. Predloženi medijski zakonicu revolucionarni očekuje se usvajanje u oktobru, poručila Danas Brnabić. Jedini cilj takozvane kosovske policije da maltretira Srbe, saopštila Kancelarija za Kosovo i Metohiju. Poreske olakšice za firme koje se bave istraživanjem, istakla danas ministarka Begović. Održan sastanak sa izvođačima radova na energetskoj sanaciji u Kraljevu. U Sirči asfaltirana tri putna pravca. Gradonačelnik i omladinci Srpske napredne stranke danas dali krv. Raznovrstan program u biblioteci do kraja oktobra. Sutra pretežno sunčano i toplo, temperatura do 26 stepeni. Ne kaže se za džabe da se dva puta raduješ. Jednom kada kupiš brod, a drugi put kada ga prodaš. Kao i za kredit. Jednom kad dobiješ kredit, a drugi put kada ga vratiš. Kad će to da bude? I treći put, kad refinansiraš kredit u banci, Poštanska štedionica. Već 100 godina posluje i u dobrim i u teškim okolnostima. I još uz refinansiranje kredita dobiješ i dodatni keš. Usidri se bolje. Banka Poštanska štedionica. Lepe vesti za penzionere. U svim Matijević diskontima 10% popusta od 9. do 11. oktobra. Vaša industrija mesa Matijević. Popuste ne odnosi na sveže meso i proizvode koji su već na akciji. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić prisustvovao je danas svečanoj akademiji povodom 45 godina Instituta za kardiovaskularne bolesti i Dedinje. Institutu se godišnje obavi više od 2000 kardiohiruških operacija, 1750 operacija iz domena vaskularne hirurgije, oko 4000 dijagnostičkih invazivnih kardiovaskularnih procedura, 2000 dilatacija i više od 700 najsloženijih elektrofizioloških procedura. Mislim da smo mnogo toga uradili u prethodnom periodu, završili Dedinje 2 2022. godine, 50 miliona zajedno sa opremom, dakle građevinski radovi plus opremu uložili. Danas smo dali svoju reč da ćemo da uradimo za 13,5 miliona evra i Dedinje 1, dakle onaj stari deo koji je star 45 godina, 30 godina nije ni na koji način rekonstruisan i naravno i tu je potrebno doneti najmoderniju opremu, jer smatramo da je taj institut najvažniji institut za zdravlje i život ljudi u jugoistočnoj Evropi. Ono što je za mene bitno i o tome sam govorio i o tome ću da govorim narednih dana, to je da, bez obzira na činjenicu da smo uložili najviše novca u savremenoj istoriji Srbije u izgradnju kliničko-bolničkih centara, dakle, potpuno nov kliničko-bolnički centar u Nišu, rekonstruisan i nov deo kliničko-bolničkog centra u Beogradu, takođe u Novom Sadu su u toku radovi, kreću uskoro u Kragujevcu, radimo ukupno 19 bolnica, opštih bolnica na teritoriji Republike Srbije, što je uglavnom bilo zaustavljeno tamo još 1987. godine i nije nastavljeno, ali ono što je za mene od izuzetnog značaja, to je da vidimo kako da ljudima, posebno ženama, majkama, suprugama, sestrama omogućimo da imaju osnovnu onkološku i zaštitu i prevenciju i da mogu da dobiju mamografe, tako da ćemo više od 20 mamografa podeliti opštinama i gradovima širom Srbije, dakle ne samo najvećim gradovima, već i manje razvijenim opštinama da bi žene mogle da vrše te preglede tamo gde žive, da sačuvamo njihove živote, da ih sačuvamo za budućnost, jer to nam jeste važnije od svega. Ali ono što je od izuzetnog medicinskog značaja, nisam naravno ekspert, ali mislim da to svi znaju, to je 22 magnetne rezonance, to je ogromna promena slike Srbije, dakle to je drugačija zemlja u tom medicinskom smislu sa 22 nova magneta i to su najmoderniji magneti, skuplji, neki su skuplji nego što smo uopšte očekivali, ne razumem se u te tehničke performanse, ali
21 grad će dobiti, jer će Užice dobiti najverovatnije dva takva magneta zbog najduže liste čekanja da bismo zapadnu Srbiju i Zlatiborski okrug, ali Moravički okrug dobija posebno kao Čačak, ali Zlatiborski okrug je veliki, 10 opština, tako da gledamo da na svaki način pomognemo tim ljudima. Takođe, bit će ultrazvučni aparati, CT skeneri, rentgeni i sve to ćemo gledati da u narednih mesec do 6 meseci rešimo. Verujemo da već do 1. novembra će ljudi moći, žene moći da koriste mamograf u Leskovcu, a nadam se da sada ubrzamo izgradnju soba za magnete, prostorija za magnetne rezonance, da bi mogli već pre nove godine da budu u punoj upotrebi. Predsednica Vlade Republike Srbije Ana Brnabić ocenila je danas da su dva predložena medijska zakona revolucionarni i dodala da je postignut kompromis oko najvažnijih pitanja koja se tiču njihove primene. Ona je ocenila da je urađen odličan posao i da očekuje da će Zakon o javnom informisanju i medijima i Zakona o elektronskim medijima biti usvojeni do kraja oktobra, saopštila je vladina preslužba. Premijerka se danas, povodom završetka javne rasprave o nacrtima ta dva zakona, sastala sa predstavnicima Ministarstva informisanja i telekomunikacija, medijskih i novinarskih udruženja i međunarodnim partnerima. Kancelarija za Kosovo i Metohiju saopštila je danas da je takozvana kosovska policija nastavila danas sa maltretiranjem i hapšenjem Srba u severnim opštinama i torturom i da je jedini cilj da dovede do novog podizanja tenzija i krize na terenu. Kako se navodi, jedini i zadatak takozvane kosovske policije jeste da teroriše srpski narod na severu pokrajine. Prvo je u selu nadomak Leposaviće priveden Srbin, MM, i to pred suprugom i na očigled petoro dece, a potom je njegov stan detaljno pretresen uz prisustvo kosovskih specijalaca. Po istom scenariju i diktatu, Kurtijevi specijalci krenuli su u pretres i vršljenje u više privatnih objekata na severu Kosova i Metohije, kako u Kosovskoj Mitrovici nadomak bolnice, tako i u Zvečanu, navodi se u saopštenju. Ministarstvo nauke, tehnološkog razvoja i inovacija pokrenulo je projekat Srbija zemlja nauke, zemlja inovacija. Trajeće do maja 2024. godine, a u gradovima širom Srbije biće organizovani dani nauke i inovacija. Projekat je počeo danas u Naučno-tehnološkom parku u Nišu, a potrudit će se da informišu ljude o svim mogućnostima za razvoj srpske ekonomije u smeru moderne ekonomije, kaže ministarka nauke Jelena Begović. Ona je, gostujući u dnevniku RTS-a, rekla da će u narednih 6 meseci trajati kampanja u kojoj će se obići gotovo cela Srbija kako bi se promovisali razvoj nauka. Imamo poreske olakšice za kompanije koje se bave istraživanjem i razvojem, ali još uvek nisu informisani do kraja. Obilazit ćemo gradove i davati ljudima informacije. Svake dve nedelje dolazit će timovi ljudi sa različitim ekspertizama da predstave koje su to mogućnosti kako bismo zaista razvijali našu ekonomiju u jednom smeru moderne ekonomije koja podrazumeva istraživanje i razvoj, rekla je ministarka Begović. Grad Kraljevo treću godinu za redom sprovodi sufinansiranje mera energetske efikasnosti na porodičnim kućama i stanovima u saradnji sa Ministarstvom rudarstva i energetike. Danas je tim povodom održan sastanak u regionalnoj privrednoj komori Moravičkog i Raškog okruga, kome su prisustvovali izvođači radova na sanaciji kuća i stanova. U regionalnoj privrednoj komori Moravičkog i Raškog okruga danas je održan sastanak sa potencijalnim izvođačima radova na energetskoj sanaciji porodičnih kuća i stanova. Ovo je treća godina od kada grad Kraljevo u saradnji sa Ministarstvom rudarstva i energetike sprovodi sufinansiranje mera energetske efikasnosti, a ono što raduje jeste da je interesovanje građana sve veće. Od ove godine postoji i nekoliko novina, a one sve znatno olakšavaju realizaciju ovih mera. Ta su glavne razlike da javni poziv za privredne subjekte je otvoren, ali nema rok. Znači, ne zaključuje se rok je dok ne potrošimo sva sredstva finansijska koje imamo, a to je 16 miliona i 700 dinara ove godine, a kada ih potrošimo možemo tražimo dodatna bez novog javnog poziva. Ovo je druga nedelja kako se prijavljuju izvođači. Do sada imamo 11 prijavljenih izvođača,
a za koje mere se prijavljuju, znači sve mere koje se mogu primeniti na stambenim objektima, u porodičnim kućama i stanovima, to su fasadne izolacije, izolacija tavana, zamena stolarije, zamena kotlova, odnosno promena fosilnih goriva u gas ili pelet, odnosno u manje efikasne u efikasnijim kotlovima, instalacija solarnih panela ili solarnih kolektora i najinovativnije to su toplotne pumpe. Građani se najviše raspituju za stolariju i fasadu, a još jedna novina je da nema više bodovanja. Uslov je samo da osoba koja aplicira živi u datoj kući ili stanu ili ima saglasnost od vlasnika nekretnine. Država, odnosno ministarstvo, je dobilo kredit sa Svetskom bankom i trajeće sve do 2027. Tako da će, ima, da kažem, bit će posla dovoljno i mislim da će mnogo njih moći da dobije sredstva. Šta je još što sam htela da, što je novina? Građani mogu konkurisati za jednu ili više mera u isto vreme, odnosno postoje paketi. Znači, osnovni paket je fasada, izolacija fasade ili stolarija ili stolarija, fasada, odnosno izolacija tavana ili konstrukcije krovne, pa postoje znači osnovni, standardni i unapređen. Kod sledećeg nivoa je da se doda i da se unapredi sistem za grejanje, a kod onog unapređenog je solarni paneli i toplotne pumpe i kod, ukoliko građanin konkuriše za neki od ovih paketa, dobije više od 50%, odnosno iznosi i fiksni su veći nego za pojedinačne mere. Interesovanje građana za ove mere jeste sve veće, ali kada se govori o izvođačima radova, tu je situacija drugačija. Njih za sada nema mnogo, a iako smatraju da su nove mere ministarstva, rudarstva i energetike dobro rešenje, kažu da treba da se radi još više. Poznan sam od strane Regionalne privredne komore da se informišem oko energetske efikasnosti, oko delatnosti kojim se mi bavimo, to je u pitanju klimatizacija, grejanje, hlađenje, ventilacije. Naime, mislim da ćemo ovog puta dobiti neke informacije koje su potrebne nama izvođačima da adekvatno pristupimo konkursu i da te poslove izvedemo kako na zadovoljstvo korisnika, tako i na u interesu države i energetske efikasnosti. Šta mislite o merama države? Mere države mislim da su da idu u dobrom pravcu, ali za neke ozbiljnije projekte mislim da su nedovoljne. Znači da to treba definitivno pojačati da bismo kasnije uštedili kako to inače i rade u razvijenim zemljama. Za sada javni poziv je otvoren i još uvek je u toku za izvođače radova, a uskoro se očekuje otvaranje konkursa i za građane. Meštani kraljevačkog sela Sirča dobili su još tri nova putna pravca. Naime, danas su asfaltirana tri kraka ulice Gajčani u ovom selu. Lepo vreme radnici javno-komunalnog preduzeća Putevi Kraljevo koriste kako bi se što više ulica asfaltiralo. Trenutno se radi na seoskom području sa učešćem građana od 15%. Danas evo radimo ulicu Gajčansku gde imamo tri pravca, negde ukupno oko 800 kvadrata. Pa eto, koristimo ovo lepo vreme, trudimo se što više da uradimo. Posle idemo u Oplaniće gde takođe imamo tri ulice da uradimo. S obzirom da su vas lepi dani poslužili, prošle subote ste radili, asfaltirali kao i one prethodne. Da, tako je. I prošle i prethodne subote i koristit ćemo sve dok nam eto, ovo lepo vreme dozvoljava. Radit ćemo i prekovremeno i radit ćemo i vikendom, eto, koliko god možemo da bi uradili što više pravaca. Svaki metar novog asfalta meštanima mnogo znači, jer bez putne infrastrukture nema života na selu. Opština je pomogla i normalno učešće građana, ovo mnogo znači. Mi sad u ovom talasu 250 metara asfaltiramo puteva, tih sokaka, i to mnogo znači za selo i za narod naši.
Evo, čuli smo da se ovde asfaltira Gajčanska ulica i to tri kraka. Koliko je to domaćinstava? Pa, ima sigurno jedno 200 domaćinstava, sigurno to obuhvata. Recite mi, ima i male dece? Ima i male dece i starih ljudi, i sve, znači ovo mnogo. Putevi nam znače mnogo, znači još jednom bi se zahvalio opštini, normalno, i normalno učešće građana, ali bez opštine ne bi mogli ovo, bez države ne bi mogli da uradili. Bez putne infrastrukture nema života na selu. Nema života i nadamo se još da će da bude ovakvih radova. U selu Sirču u prethodnom periodu asfaltirano je mnogo ulica, urađeni most i propusti, podignuti bedemi i nasipi, saniran put ka groblju, asfaltirana porta crkve i započeti radovi na izgradnji novog parohijskog doma. Osim puteva, meštani sada ističu da su prioritet kanalizacija i voda. U Crvenom krstu svaki sred organizuje se redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi. Današnjoj akciji priključili su se gradonačelnik Kraljeva dr. Predrag Terzić kao i članovi omladine Srpske napredne stranke Kraljevo. Akciji dobrovoljnog davanja krvi koje se organizuju u Crvenom krstu svake srede, ovoga puta prisustvovao je gradonačelnik Kraljeva dr. Predrag Terzić koji je inače redovan davalac. Narodni poslanici i više omladinaca Srpske stranke također su se priključili akciji, ali i zaposleni u Telekomu i na Železnici. Po broju onih koji su bili u prostorijama Crvenog krsta, može se sa sigurnošću reći da je ova nedeljna akcija bila više nego uspešna, a motiv davanja krvi svima je uvek pomoći drugima. Ja sam krv dao više od 20 puta i mislim da svaki čovek koji je zdrav treba da daje redovno krv kako bi pomogao svim onim ljudima kojima je neophodna ta dragocena tečnost. Svako ko je ima u porodici neko kome je bila neophodna krv, zna kako je to. I zbog toga je bitno da krv dajemo redovno na 3 meseca, na koliko mi muškarci možemo da damo krv, da svratimo, da dođemo. Ako ne možemo 4 puta godišnje, makar 2 puta godišnje. Pa ovo nije ni prvi, a sigurno ni posljednji put da ovakve akcije podržavamo i sprovodimo u delo. Svaki put posle dobrovoljnog davanja krvi mi se svi osetimo lepše. Znamo da naše malo nekome znači mnogo. I ovim putem pozivam sve koji mogu da daju krv da to i obavezno i urade. U kompaniji Telekom postoji veliki broj dobrovoljnih davalaca krvi, što su mnogo puta tokom prethodnih godina dokazali. I ove srede došlo njih 20-ak, pa je prikupljen veliki broj jedinica. Svake godine imamo akciju i uvek se i van akcije rado odazivamo na pozive Crvenog krsta, dajemo redovno krv. Danas su tu zajedno sa nama i ljudi sa Železnice, OC Cargo. Smatramo najnormalnijem da se odazovemo i da damo krv da bi pomogli kome god je pomoć potrebna. Može se reći da su redovne akcije dobrovoljnog davanja krvi bile dosta uspešne ove godine, a nedeljno je prikupljano od 40 do 60 jedinica u proseku. Kraljevčani uvek pokazuju svoju humanost jer krv koju daju ode onome kome je u tom trenutku najneophodnija. Danas je 46. akcija po redu u ovoj godini, planska akcija Crvenog krsta koja se realizuje svake srede. Krv se daje za pacijenta, ne dajemo krv ni samo za Kraljevčane, ni za samo Šapčane, lokal patrioti, nego jednostavno dajemo za pacijente naše lepe države. Naredne srede biće nova organizovana akcija, pa svako ko želi, a nije uspeo ili bio u mogućnosti da ode u Crveni krst i da krv, možete učiniti naredne i svake srede u periodu od 9 do 14 časova. Do kraja oktobra Kraljevačka biblioteka pripremila je niz raznovrsnih programa. Za sutra je planirana promocija nove knjige Mirjane Bobić-Mojsilović, a zanimljivim programskim sadržajima biće obeležen 14. oktobar. Biblioteka će i ove godine uzeti učešće na Međunarodnom sajmu knjiga u Beogradu, a više o svemu razgovarali smo sa Jasminkom Marković, direktorkom Narodne biblioteke Stefan Prvovenčani. U Kraljevačkoj biblioteci prva sedmica oktobra ostaće upamćena po uspešno realizovanom 6. po redu stručnom skupu međunarodnog karaktera pod nazivom Žički sabor bibliotekara, koji je okupio veliki broj učesnika. Dodeli novo ustanovljene nagrade Zlatno slovo Dejana Vukićevića, Kraljevdanskoj besedi i pažljivo odabranom programu povodom obeležavanja Dečije nedelje. U nastavku programa za oktobar priređen je veoma zanimljiv i raznovrstan sadržaj.
Čitalačkoj javnosti preporučujem promociju knjige Sazveždje svitaca Mirjane Bobić-Mojsilović, koja prema rečima kritičara otvara novo poglavlje u njenom književnom stvaralaštvu. Novi roman Mirjane Bobić-Mojsilović, prožet snažnom emotivnošću, donosi priču o iskupljenjima i ljudima koje može spasiti jedino ljubav. Promocija je zakazana za sutra, 12. oktobra u 19. časova. U završnici programa naša gošća kazivaće svoju poeziju. Kraljevački oktobar 1941. tragičan događaj u našoj lokalnoj istoriji. U ovoj ustanovi biće obeležen u petak 13. oktobra. U cilju negovanja kulture sećanja, učenici kraljevačkih osnovnih i srednjih škola od 11. časova u okviru takmičarskog kviza pokazat će znanje na ovu značajnu istorijsku temu. Potom sledi zajednički program Kraljevačke biblioteke i muzeja zakazan u 13. časova. Predavanje pod nazivom Kraljevo u oktobru 1941. godine održat će istoričarka Mirjana Savić, muzejska savjetnica. Predavanje o jednom od najznačajnijih pesnika 20. veka, Lazi Kostiću, bit će održano 18. oktobra. O njegovoj poeziji govorit će dr. Zorica Nestorović i dr. Milan Aleksić, redovni profesori Filološkog fakulteta u Beogradu. Predavanje počinje u 13 časova. Sutradan 19. oktobra u 19 časova dr. Jovica Trkulja održat će predavanje o delu i zaostavštini Mihajla Konstantinovića, nekadašnjeg dekana i redovnog profesora Pravnog fakulteta u Beogradu, koji je dao znatan doprinos u izradi zakonskih tekstova i razvoju pravne nauke. Sledi još jedno zanimljivo predavanje na temu devet svetskih samoukih arhitekata. O profesionalnom putu i delima arhitekata kao što su Frank Lloyd Wright, Louis Sullivan, Le Corbusier i tako dalje, koji su bez formalnog obrazovanja u oblasti inženjerstva napravili neka od najpoznatijih svetskih arhitektonskih dela, govorit će Vladan Marinković 24. oktobra u 19. časova. Dan kasnije, 25. oktobra u 19. časova, klub za UNESCO Kraljevačke gimnazije priredit će program pod nazivom Dan Ujedinjenih nacija, kojim će obeležiti 78 godina postojanja i rada ove značajne međunarodne organizacije. U programu učestvuju učenici i Marija Brković, koordinator kluba za UNESCO gimnazije Kraljevo. Kraj meseca očekuje nas još jedan veoma važan događaj. Naime, od 21. do 29. oktobra naša biblioteka učestvovaće na 66. Međunarodnom sajmu knjiga u Beogradu. Svoju bogatu izdavačku produkciju pod znakom Povelja izložit će u Hali 1 među velikim i poznatim izdavačima. Tom prilikom u sali Vasko Popova u hali 1A 27. oktobra u 13. časova biće održana promocija edicije Poezije danas, a od 14. časova edicije Posjet poetike i Poezija nastaje. Sutradan 28. oktobra u istom prostoru od 13. časova zakazane su promocije posebnih izdanja, memoari Gaje Švabića i uspomene njegovih potomaka i Jadžića kuća, spomeni kulture, književnosti i umetnosti. U četvrtak 12. oktobra u 19. časova u Narodnoj biblioteci Stefan Prvovenčani Kraljevo biće priređeno predstavljanje romana Sazveždje svitaca autorke Mirjane Bobić-Mojsilović. Ovim romanom, vođenim u nekoliko pripovednih tokova, osvetljene su životne priče šestoro junaka u trenucima kada je neophodno suočiti se sa sobom i svojim težnjama, nakon čega će svako od njih ili hrabro prigrliti život ili se zauvek učauriti i odreći svojih stremljenja. Pripovedanje je prožeto snažnom emotivnošću, objedinjujući sve one emocionalne valere koji daju kolorit jednom životu. Sa Mirjanom Bobić-Mojsilović razgovor o knjizi vodit će Danka Spasojević. U završnici programa Mirjana Bobić-Mojsilović će kazivati svoju poeziju. Hram svetih apostola Petra i Pavla u Lascu, osvećen je 1965. godine, izgrađen je na mestu stare crkve Brvnare, koja je osvećena 1825. godine, a zatim spaljena od strane Turaka. Zbog vlage koje su vukle u zidove, crkvi u Lascu neophodna je sanacija, pa ukoliko ste u mogućnosti, donaciju za obnovu hrama možete da uplatite na račun Poštanske štedionice broj
200-39-66-01-01-022-03. 2025. godina je godina jubileja za parohiju Lazačku. Tada će se obeležiti 200 godina od izgradnje crkve Brvnare i 60 godina od izgradnje novog hrama. Pa jeraj Aleksandar Milikić poziva sve ljude dobre volje da pomognu kako bi se značajni datumi dočekali u obnovljenom hramu. Gradska uprava Kraljevo, Odeljenje za urbanizam, građevinarstvo i stambeno-komunalne delatnosti obaveštava vlasnike nezakonito izgrađenih objekata da će se prijem zahteva za privremeno priključenje objekata stanova na elektroenergetsku mrežu, gasnu mrežu ili mrežu daljinskog grejanja, vodovod i kanalizaciju obaviti u dane vikenda 14. i 15. oktobra. Prijem zahteva će se obaviti na šalterima broj 4 i 5 u holu Gradske uprave Kraljeva. Obrasce zahteva vlasnici nezakonito izgrađenih objekata mogu preuzeti svakoga dana na šalteru broj 4 i 5 u holu Gradske uprave Kraljeva radi pribavljanja potrebne dokumentacije. Jutro u Srbiji sveža, po kotlinama i dolinama reka na jugozapadu i jugu pojava kratkotrajne magle. Tokom dana pretežno sunčano i toplo, vetar slab promenljiv. Najniža temperatura sutra u Srbiji kretaće se od 5 do 14, a najviša dnevna od 23 do čak 29 stepeni. U Kraljevu sutra vedro i puno sunca. Minimalna temperatura 8 stepeni, maksimalna dnevna i do 27. Podsjetimo se još jednom koja su to vesti obeležile današnji dan. Vučić na svečanoj akademiji povodom 45 godina rada Instituta Dedinje. Predloženi medijski zakoni su revolucionarni, očekuje se usvajanje u oktobru, poručila danas Brnabić. Jedini cilj takozvane kosovske policije da maltretira Srbe, saopštila Kancelarija za Kosovo i Metohiju. Poreske olakšice za firme koje se bave istraživanjem, istakla danas ministarka Begović. Održan sastanak sa izvođačima radova na energetskoj sanaciji u Kraljevu. U Sirči asfaltirana tri putna pravca. Gradonačelnik i omladinci Srpske napredne stranke danas dali krv. Raznovrstan program u biblioteci do kraja oktobra. Sutra pretežno sunčano i toplo, temperatura do 26 stepeni. Pratili ste informativnu emisiju danas. Hvala na pažnji. Ostanite i dalje uz naš program.